Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Skoplju je održan samit lidera regiona u okviru 12. procesa Brdo Brioni. To je još jedna u nizu inicijativa čiji je cilj podsticanje dijaloga i ubrzanje evropskih integracija Zapadnog Balkana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je novinarima u Skoplju da je na samitu u Brdo Brioni bila vrlo korektna i konstruktivna rasprava. Govorilo se najviše o odnosu regiona Zapadni Balkan prema Evropskoj uniji i o tome šta bismo sve mogli da tražimo, rekao je predsednik. Predsednik Aleksandar Vučić izjavio je da su se na tom skupu trudili da pronađu zajednički imenitelj i razgovarali o evropskoj budućnosti, kao i da je dan protekao u konstruktivnoj raspravi. Više opozicionih stranaka, među kojima su Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde i Zeleno-levi front, zatražili su raspisivanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora do kraja godine. Očekujemo vrlo brzo odgovor ili ćemo preduzeti sve što je potrebno u parlamentu i van parlamenta da se izvrši pritisak da dobijemo odgovor, rekao je predsednik DS-a Zoran Lutovac i istakao da oni ne traže bilo kakve, već slobodne i poštene izbore. Predsednik Srbije rekao je da će deo opozicije koji je predao zahtev za raspisivanje izbora do kraja meseca dobiti pisani i usmeni odgovor. Povodom pojeftinjenja dizel goriva za poljoprivrednike od naredne godine, agroanalitičar Goran Đaković je rekao da će poljoprivrednik dobijati 100 litara goriva po hektaru obradive zemlje i napomenuo da poljoprivredni proizvođači ne mogu da traže podsticaje i subvencije naknadno po usvajanju budžeta, već pre toga. Nadam se da će sistem biti uprošćen, imajući u vidu da sada imamo e-agrar, da imamo digitalizovan račun za bilo šta, pa i za gorivo. Treba samo da vidimo kako je to tehnički izvodljivo, izjavio je Đaković. Danas je na platovu ispred vatrogasne jedinice u Staroj Pazovi povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije i slave vatrogasaca održan taktičko-tehnički zbor gde su svi zainteresovani mogli da vide spremnost i obučenost vatrogasaca u slučajevima kada je ugrožen nečiji život ili imovina. Razgledali su opremu i vozila. Povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i slave vatrogasaca, deca predškolske ustanove Poletarac, ali i zainteresovani posetioci imali su priliku da se upoznaju sa radom ove jedinice, ali i da vide opremu i da se druže sa njima. Uz osmeh, vatrogasci su mališanima strpljivo objašnjavali kako da postupaju u vanrednim situacijama i uključivali ih u pojedine segmente delovanja. Vatrogasna jedinica u Staroj Pazovi broji 14 članova. Ovi hrabri momci svakodnevno su na terenu gde efikasno reaguju u slučajevima kad je nekom ugrožen život ili imovina. Vatrogasci imaju odličnu saradnju sa školama na teritoriji Staropazovačke opštine, pa će iz tog razloga tokom ove nedelje u jednoj od škola naše opštine pokazati nekoliko vežbi i simulacija. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava u subotu 9. septembra organizovao je četvrti festival folklora September Fest u Novoj Pazovi. Pored ovog omladinskog kulturno-umetničkog društva, na festivalu su učestvovala i četiri ansambla iz čitave Srbije. September Fest okupio je pet vrhunskih folklornih ansambala, ali i brojne ljubitelje folklora na platovu ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Učestvovali su i gosti Kuda Brašević iz Kraljeva, folklornog ansambla Đido iz Bogatića, Akademsko društvo za negovanje muzike Gusle iz Kikinde i Kud Mladost iz Nove Pazove. Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava pokazao je da je odličan domaćin koji čuva tradiciju i Svetosavlje više od 20 godina zajedno sa brojnim prijateljima. Ovaj festival organizovan je pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Dnevnik nastavljamo servisnim informacijama. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 8 do 14 časova struje neće biti u Novoj Pazovi. Tačan spisak svih ulica pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Takođe sutra 12. septembra zbog elektromontažnih radova bez struje će biti potrošači u Vojki i to od 9 do 11.30 časova u ulici Sestara Grujić od brojeva 32 i 47 do kraja ulice u periodu od 12 do 14 časova cela ulice Nikole Filipina.
pravoslavni hrišćani i Srpska pravoslavna crkva obeležavaju uspomenu na smrt proroka, preteče i krstitelja Svetog Jovana. Sveti Jovan se slavi 20. januara u znak poštovanja prema svecu koji je po predanju krstio Isusa Hrista. Nikako ne treba da se jede ili pije nešto crveno jer podseća na prolivenu krv Svetog Jovana krstitelja. Takođe ne treba raditi nikakve teže poslove. Na današnji dan rođen je patrijarh srpski Pavle 1914. godine u Kućancima kao Gojko Stojčević, preminuo je 15. novembra 2009. godine u Beogradu. U petom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Jadran je u Golubincima slavio sa 2-0 u duelu sa ekipom TSK iz Temerina. Starobanovački Dunav je izgubio u Novom Sadu od Slavije 1-0, dok je Novobanovački Radnički poražen istovetnim rezultatom na gostovanju u Donjem Tovarniku od ekipe Slobode 1-0. U petom kolu Sremske lige Sremac je u Vojki odigrao nerešeno sa Radničkim iz Iriga 1-1. U trećem kolu prve lige Srbije za žene, ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca odigrale su bez golova sa Kolubarom u Lazarevcu 0-0 i upisale prvi bod u ovom rangu takmičenja. Najbolji teniser sveta, Novak Đoković, trijumfovao je na otvorenom prvenstvu Amerike u Njujorku, pošto je u finalu pobedio Rusa Danila Medvedeva u tri seta sa 6-3, 7-6 i 6-3. Đokoviću je to četvrta titula na US Openu, a 24. na Grand Slam turnirima, po čemu se izjednačio sa dosadašnjom rekorderkom Margaret Court. Srpski teniser je oborio još jedan rekord, jer je postao najstariji osvajač poslednjeg godišnjeg Grand Slam u istoriji. Košarkaška reprezentacija Srbije osvojila je srebrnu medalju na svetskom prvenstvu, pošto je u finalu u Manili poražena od selekcije Nemačke 83-77. Srbija je kao samostalna država došla do drugog srebrnog odličja na svetskom prvenstvu, a 12. odličje ukupno u istoriji naše reprezentacije. Srbija je na svetskom prvenstvu 2014. takođe bila druga, pošto je u finalu poražena od SAD-a 129-92. Vreme sutra sunčano i toplo, vetar slab do umeren, istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura do 19, najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.